Ovdje smo u laboratoriju otpadnih voda gdje analiziramo otpadne vode. Kao što sam već rekla, sve znači uzorci koji stižu ovdje se pripremaju, obrađuju prema zakonskoj regulativi. Za svaki poslovni subjekt postoji takozvana vodopravna dozvola koju izdaju Hrvatske vode. Na taj način štitimo naše prirodne vode jer postoje te vodopravne dozvole. Propišu točno parametre koji moraju biti dozvoljeni u toj vodi da bi se ta voda mogla ispuštati u naše osnovne recipijente, to je more. Na taj način štitimo, kažemo, naše prirodne resurse.